Dobroveče i dobrodošli na tribinu očuvanje evropskih vrednosti u organizaciji Pokreta identitarista i Pokreta Evroazijski put. Večeras će vam se obratiti gospodin Sibin Vukadinović, portparol Pokreta Evroazijski put i diplomirani pravnik. Gospodin Nova Krstić, aktivista generacije identiteta i student istorije. I gospodin Ivan Vukadinović, on je predsjednik Pokreta Evroazijski put i pored njega još profesor Zoran Buljugić, stručnjak za geopolitiku, saradnik istoimenog časopisa, pisac i profesor istorije. Ruskog jezika. Kao što svi znamo, etnokulturna kompozicija Evrope traje vekovima. Ona je odolela mnogim napadima arapskim, osvajačkim pohodima, takođe ratovima sa Osmanskom imperijom. Preživjela je mnogo, kako bih rekao, unutrašnjih sukoba, kao što su oba svetska rata, na primjer. I pored toga ona je opstala. Međutim, danas, po očuvanju njenog kulturnog identiteta, najveća pretnja smo mi sami, odnosno dekadencija koja nas je zahvatila. Od kraja Drugog svjetskog rata i porastom američkog uticaja u Evropi, mi smo preuzeli mnoge, kako da kažem, poprilično štetne trendove sa tog istog zapada. Mnogi se neće buniti, prosto nisu raspoloženi, nemaju volje, nemaju vremena i tako dalje. Zauzeti su raznoraznim reality programima i ostalim dekadentnim i, po mom ličnom mišljenju, štetnim programima koji ne rade ništa da ih, da kažemo, duhovno oplemene. Pored starijih generacija, ni mlađi naraštaji nisu bog zna šta za očekivati. Oni isto, recimo, preuzimaju raznorazne novitete, da tako kažem, raznorazne strane stvari iz te iste Amerike. Najbolji vam je primjer, recimo, jučerašnji praznik. Koliko današnjih omladinaca zna šta hrišćani pravoslavci, odnosno koliko su sveca slavili sinoć, a koliko njih se uveliko sprema za proslavu Noći veštica, što Srpska pravoslavna crkva, kao što znamo, zdušno odbija. Pored toga, pored nas samih, koji smo takvi kakvi jesmo, mi imamo problem i imigracije, o kojima smo pričali više puta. Imamo nalete ogromnog broja migranata iz više talasa, iz zemalja srednjeg sveta, da li je to Azija, da li je to Afrika, nije ni bitno više. Sada dok naše društvo slabi, oni dolaze, a mi znamo da je njihova kultura dosta drugačija od naše i poprilično neprijateljska po nas. Dakle, šta očekujete kada dovedete ogroman broj radikalnih islamista, muslimana i tako dalje u jedno liberalno, kako oni to vole kažu, progresivno društvo koje je duhovno oslabljeno, koje nije više spremno i niti želi da pruži bilo kakav otpor. To su sve problemi sa kojima se naša današnja civilizacija suočava i o tome ćemo detaljnije govoriti večeras. Za sada o toj temi će nastaviti gospodin Sibin Vukadinović, portparol Pokreta Evroazijski put. Hvala.